Uvaženi partneri, dragi svi, radimo zajedno, predano i mijenjamo kulturu u javnoj upravi kako bismo na principima otvorenosti, inkluzije, primjeni human-centered dizajna i najboljih agilnih praksi gradili novu, modernu javnu upravu svih nas. U post-COVID svijetu, gdje je digitalizacija najbrže napredovala i naši građani očekuju da brzo, praktično i efikasno dobiju vladine usluge, da su im dostupne bilo gdje i bilo kad. A da bi to bilo moguće, morali smo stvoriti strateške temelje programirane na razvoj, markirali izazove i dati odgovore za njihovo prevazilaženje i mapirati put razvoja, očekivanje mogućnosti, predviđati troškove investiranja i brzo ponuditi digitalna rešenja koja će građanima i privredi olakšati život. Excuse me. Strategija digitalne transformacije i cyberbezbijednosti, program za privlačenje digitalnih nomada i projekat Montenegro Digital odgovor su našeg tima na to kako uspješno digitalizovati Crnu Goru. Paralelno sa tim, unapređivali smo infrastrukturu vladinih usluga, povećali stepeni nivo cyberbezbijednosti, ali i stepeni interoperabilnosti i uvezanosti registara među državnim organima, što je, složit ćete se, i jedan od najbitnijih preduslova za digitalizaciju usluga u javnoj upravi. U ovom zahtjevnom procesu, koji smo utabali put digitalizacije i digitalne transformacije, imali smo nesebičnu pomoć naših partnera iz UNDP-a i delegacije Evropske unije u Crnoj Gori, na čemu smo im posebno zahvalni. U strategiji digitalne transformacije mapirali smo strateške i operativne ciljeve i najvažnije aktivnosti usmjerili sa ciljem smanjenja digitalnog jaza i kako da omogućimo da benefite digitalizacije osjećate svi, posebno ugrožene grupe, kako da doprinesemo većem korišćenju e-servisa, povećamo digitalnu pismenost i podignemo svijest građana o značaju digitalizacije. Upravo zbog toga smo u saradnji sa Ministarstvom unutrašnjih poslova i uz podršku vlade Ujedinjenog kraljevstva pokrenuli kampanju koja ima za cilj da podigne svijest o značaju i benefitima elektronske lične karte AID sa dugoročnim ciljem da se poveća broj građana koji su preuzeli ovu ispravu. Da podsjetim, AID je prvi put izdata prije 2 godine. Do sada je oko 200.000 građana preuzelo novu ličnu kartu. Međutim, nema podataka o tome koliko njih je aktiviralo ličnu kartu, a još uvijek je mali broj građana koji u potpunosti znaju sve njene benefite i razumiju u čemu sve ona služi. Ovi podaci nam govore da nova lična karta sa prvim izdavanjem 2020. godine nije zaživila na pravi način, kao i da građani nisu bili pripremljeni da je koriste. Samo aktivirana lična karta je ulaznica za digitalno iskustvo naših građana. Zato želimo da motivišemo građane da u što većem broju preuzmu AID i onima koji su je već preuzeli olakšamo njenu aktivaciju i korišćenje sertifikata, poboljšamo korisničko iskustvo i samim tim što u što većoj mjeri povećamo nivo zadovoljstva postojećim i novim e-uslugama. Zbog toga sam posebno srećna što danas mogu najaviti da smo u saradnji sa delegacijom EU i UNDP-em, a u okviru projekta e-usluge i digitalna infrastruktura kao odgovor na COVID-19, obezbijedili 10.000 besplatnih elektronskih čitača za lične karte koje ćemo distribuirati građanima. Oko 7.000 čitača opredijeljeno je za distribuciju opštoj populaciji, dok će oko 3.000 čitača biti opredijeljeno za distribuciju ugroženim kategorijama društva, koje treba dodatno ohrabriti na upotrebu digitalnih sadržaja. Zahvalni smo što će UNDP i delegacije EU dodatno podržati kampanju kroz brojne aktivnosti, poput organizovanja infopultova i podrške u vidu operatera koji će pružiti podršku građanima u procesu distribucije čitača i dodatne edukacije i na taj način doprinijeti većem korišćenju elektronskih servisa. Ne možemo biti konkurentni u 21. vijeku ni na jednom nivou ako ne budemo imali digitalizovane procese i servise i građane i privredu koji će znati da ih koriste. Zato i u periodu pred nama moramo nastaviti ono što smo započeli i ulagati u proces digitalizacije kako bismo opravdali podignuta očekivanja građanki i građana i kako bi im što više vladinih usluga bilo dostupno online. Radujem se rezultatima istraživanja o zadovoljstvu građana i privrede elektronskim uslugama koje ćemo čuti i želim vam uspješnu konferenciju. Hvala vam.